U Bosni i Hercegovini 5 puta manje firmi po glavi stanovnika od evropskog prosjeka. Veliki dio BiH privrede je na koljenima, opterećena je, iscrpljena, dužna, prekid poslovanja među najvećim je na svijetu. Samo četvrtina plodne zemlje je obrađena, godišnje BiH uvozi skoro 2,5 milijarde maraka hrane, čak i ono što bi sama mogla proizvesti. Turizam u BiH privredi je 7 puta manje zastupljen nego u konkurentnim zemljama okruženja. Prosto neshvatljivo. Po uvjetima za pokretanje poslovanja padamo na dno svjetske ljestvice. Firme početnice trebaju podršku, edukaciju, startni kapital, prostor, savjetovanje, nove tehnologije. To im daje 3 puta veću mogućnost opstanka. Šuma, i ekologija i turizam. Ali i sirovinska osnova za perspektivnu drvnu industriju. I njoj i drugim granama privrede neophodna je stimulacija, sredstva, pripremljena radna snaga. Može bolje, može dalje.